بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Nakon zahvale uzvišenom Allahu dželešanuhu i salavata i salama na njegovog poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i potvrde da je Allahov govor najljepši, najistinitiji i najpravedniji govor i da je Muhammed alejhi salatu ve selam uputa, to jest njegov sunnet, najispravnija uputa. Večeras ćemo govoriti o jednoj vrlo bitnoj stvari o kojoj nam govori hadis kog je zabilježio Imam Ahmed u svome dijelu Zuhd i drugi učenjaci, u kome stoji da je Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: u džennet je ušao čovjek zbog muhe, a i u džehennem je ušao čovjek zbog muhe. Muha. Pa je ashabima bilo čudno. Pa kažu, kako tu muha postaviće? Kako zbog muhe? Kažu, naime kaže Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem, naišao je čovjek u narodu prije nas. Većina ulema smatra da je to bilo vrijeme Benu Israila. Znači vrijeme u vremenu posle Musa alejhiselam. Naišao je čovjek koji je bio musliman, vjernik, pored naroda koji je imao kipa i nisu dozvoljavali da bilo ko prođe taj kip, a da bilo šta ne prinese kao žrtvu. Pa su rekli i tom čovjeku: prinesi nešto kao žrtvu i proći ćeš. Kaže čovjek: nemam kod sebe ništa što bi moglo da bude da, kao kurban, kao žrtva tom kipu. Kažu oni njemu: prinesi žrtvu makar bila muha. I on prinese žrtvu i uđe u džehennem, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. A drugi je naišao također pored tog istog naroda i njemu su rekli: nećeš proći dok prinese žrtvu. A čovjek je rekao: ja žrtve prinosim samo Allahu dželešanu. I oni mu odsjeku glavu, ubiju ga. I ušao je u džennet. O čemu nam ovaj hadis govori? Govori o jednoj vrlo važnoj stvari. Da nije bitno oblik, kakvoća, količina, bitno je ono što taj ibadet, taj tabut koji se nalazi u srcu čovjeka. Bitan je ta'abud koji se nalazi gdje? U srcu čovjeka. Nije bitno da li je muha u pitanju, da li je sto deva u pitanju, da li je vo u pitanju. Bitno je ono što je bilo u srcu kad je prinosio tu žrtvu. I zato Allah dželešanu kada govori o tome, pratite samo ajete koji govori na tu temu. U suri Hač govori o klanju kurbana. I sad zamislite,
3 miliona hađija, svaki zakolje po jedan kurban, 3 miliona kurbana. Samo kod Kabe. A zakolje ljudi po 10, po 50, po 60. Jedan čovjek. Ali Allah Dželešanu kaže لَنْ يَنَالَ اللَّهَ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا وَلَكِنْ يَنَالُهُ أَتَّقْوَى مِنْكُمْ. Do Allaha neće doći ni meso, ni krv tih kurbana. Do Allaha će doći vaša bogobojaznost. To jest, kažu komentatori Kur'ana, vaš iskren nijet prilikom klanja tih kurbana. To je ono što ostaje. Meso, krv se sapire, ode uzemno, meso se pojede i završena priča. Nije to poenta u tome. وَلَكِنْ يَنَالُهُ تَقْوَى مِنْكُمْ. Do Allaha će doći vaša bogobojaznost, to jest vaš iskren nijet prilikom klanja. Prinošenje žrtve, odnosno kurbana. Idemo na namaz. Kaže Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Nekim klanjačima bit će upisana osmina namaza. Nekim šestina. Nekim četvrtina. Nekim i nabrajao je do polovine. I rekao je, čovjek će od namaza imati samo koliko je bio srcem prisutan na namazu. Sežda nema smisla ako je prazna. Ako je mozak negdje, srce negdje, ruku, to su samo stvari koje nam je poslanik sve pokazao kako da to radimo. I ono što je unutra, to je u stvari ono što se traži od nas. I zato se spominje u hadisu da je Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, odnosno zabranio je da čovjek u namazu izbacuje pljuvačku ispred sebe. I naveo je razlog za to. A to je, kada jedan od vas stane na namaz, Allah se okrene prema njemu. A kad se čovjek u namazu okrene, Allah Dželešanu mu kaže, pa zar nekom boljim od mene? To jest, zar si našao nešto bolje da se okrećeš tome od mene? Dok je čovjek u namazu, i zbog toga kaže Allah Dželešanu, inna salate, inna salate, es salate, pravi, potpuni namaz, tenha anil fahša'i wal munkar, odvraća od razvrata i loših djela. Inna salate, es salate, potpuni, pravi, i zbog toga cijeli Kur'an, ovo zapamte dobro, cijeli Kur'an naređuje i kametu sala neobavljenima salata. I kametu sala dodaje se glagol, odnosno taj infinitiv tu, koji u stvari podrazumijeva, kako kažu mu fesiri po konsenzusu, obavljani sa prisutnošću, skrušenošću i potpunim dijelom namaza. Svim dijelovima potpuni uz obavljanje smireno. Nigdje se u Kur'anu ne naređuje samo obavite namaz. Mogli bi tu riječ prevesti kao uspostavite namaz. A kad bismo je bukvalno preveli, bilo bi izgradite namaz. Znači namaz koji počinje sa vođenjem računa o čistoći. Ima ljudi nekada koji ne paze na čistoću, ne paze kako uzimaju abdest, ne paze na čišćenje posle male nužde i zbog toga bude im uskraćeno da osjete
ljepotu namaza. Potpuno upotpunjavanje namaza, kako kažu učenjaci, počinje uzimanjem abdesta. Uzimanje abdesta koje je potpuno. Da pazi da ne ostane nigdje sumnje, da pazi da sve bude oprano kako treba. I onda ovaj namaz nastavlja se dalje sa smirnim hodom do namaza. Zatim klanjanjem u džematu. To spada također u potpuno obavljanje namaza. A onda kad se klanja u džematu, da ga obavi sa svim ruknovima farzima. I zbog toga kad naši učenjaci su pokušavali da otkriju tajne zbog čega su neke stvari negdje propisane. Pa su neki učenjaci rekli kada čovjek stani na namaz i kaže Allahu Akbar, diže ruke. Neki učenjaci kažu mudrost toga je znak predaje Allahu Dželešanu. Kao da se predajemo. I to može. Međutim, dio učenjaka kaže, prije bi moglo biti da je ovo dizanje u stvari znak, kako po nekim predanjima se spominje, da se diže zastor između Allaha Dželešanu i njegovog groba. Dizanje ruku je znak da je zastor dignut, a tekbir je znak da je razgovor sa Allahom počeo. I zato Boži poslanik sa sallam je govorio As-salatu mi'rađu mu'min aukemaka. Namaz je vjerniku mirađ. Razgovara sa Allahom direktno. I zato bilježi ima muslim u svom sahihu da je Boži poslanik sa sallam rekao da je Allah Dželešanu rekao, znači hadis kudsi, kasentu salate bejni o bejne abdi nisvejni. Podijelio sam fatihu između sebe i svoga roba na dva dijela. Nazvao je fatihu namazom jer je sastavni dio namaza. Pa kad rob moj kaže Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Allah mu odgovara. Mi ne čujemo, ali poslanik je rekao da je to jest tako. Allah mu odgovara svakom robu. Nemoj se čuditi, pitat nas koliko klanja miliona Allah Dželešanu. Allah Dželešanu, kako god čuje dove svih tih miliona, riječi svih tih miliona, u jednom trenutku ne pomiješaju se, isto tako Allahovi odgovori svim tim stvorenjima ne pomiješaju se. Ništa nije kao on, a on sve čuje i sve vidi. Allahove osobine ne poredimo s našim. Poslanik sa sallam je rekao da odgovara klanjaču i tako bude. Kad rob kaže Alhamdulillahi Rabbil Alamin, neka je svaka pohvala i zahvala Allahu Dželešanu. Allah kaže moj rob me hvali. Pa tako kad kaže drugi ajet, Dželešanu kaže moj rob me veliča, moj rob me pohvaljuje. A kad kaže i ja ke na'budu, i ja ke nestein, samo tebe obožavamo i samo od tebe pomoć tražimo, Allah Dželešanu kaže to je ugovor između mene i moga roba. To je ugovor. I onda Allah Dželešanu kaže traži od mene šta hoćeš da će ti. I onda je naučio robove svoje da traži od njega najvrednije što mogu dobiti. Uputu. I zato nas je naučio da posle te izjave i te potvrde Allahove da će nam dati sve što tražimo, idi nas se radom stavi. Uputi nas na pravi put. To je čovjekova najpotrebnija dova, kako kažu učenjaci, izučavajući Kur'an, dove kuranske i hadijske, došli su do zaključka da je najčešća, najpotrebnija čovjeku dova, najkorisnija, da moli Allah za ovu. To je što se tiče namaza. Isto tako i zekat. I sadaka. I svako drugo djelo. Taj ta'abud
koji se dogodi u čovjeku, koji mora da postoji kod čovjeka, to je ono u stvari što je traženo. To je nešto bitno. I zato ću ja vama sad nešto reći, vi to zapamtite, dobro se vidi. Kažu naši učenjaci, tevhid, Allahovu jednoću možemo podijeliti na tri dijela, tevhid, drugo, dvije, ono, jesmo, ja se fati, tako da. Međutim, kaže Ibn Qayyim, kada pogledamo tevhid, koji su donijeli Božji poslanici, mi u stvari dolazimo do zaključka da se on dijeli na dva dijela. Tevhid, koji su donijeli Božji poslanici, dijeli se na dva dijela. Prvi dio je tevhid gospodara. To je dio koji je vezan za našu spoznaju. Nemamo mi tu utjecaja na to, nego znamo da je Allah stvoritelj, održavatelj, koji oživljuje, koji osmrćuje, koji sve daje, koji sve određuje i ima savršena imena i savršena svojstva. I zbog toga su nam nazvali učenjaci spoznajni tevhid. Tevhidul ma'rifa. To naučiš, spoznaš i vjeruješ u to. Nema da tebe tu ništa. Ali druga vrsta tevhida, to je vrsta tevhida koju su Božji poslanici došli da isprave kod ljudi, a to je tevhid koji je do roba. Da ti u svome srcu, u svojim djelima i u svojim riječima izražiš tevhid. I zato su ga učenjaci nazvali tevhid traženja. Tevhidu talep, to je traženja Allaha dželešanu. Neki ga nazivaju tevhid ibadeta. Zato što ga mi radimo. I danas većina ljudi kada ih govori, kada piše, kada čita, govori o ovoj prvoj vrsti koja uglavnom nije sporna među ljudima. Čak i nemuslimani vjeruju da je Bog stvorio, da Bog daje, Bog usmrćuje, Bog oživljuje. To je taj tevhid spoznaje. Ali ovaj tevhid, to je u stvari tevhid u kojem su poslanici provodili godine. Navest ću vam jedan primjer. Došlo je pleme Božijem poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i kažu, hoćemo da primimo islam. Ali ostavi nam naše božanstvo 2 godine. Oće bila neko kao rok prilagodbe, pa kažu, ostavi nam naše boga, kipa to koju su imali, ostavi nam 2 godine pa ćemo se umeđu vremenu. Kažu poslanici, ne. Kaže oni njemu, dobro, ostavi nam ga makar neko da stoji, mjesto gdje je bio. Ne. Ne dolazi uopće. Kažu oni njemu, onda ga vi sušte, nećemo mi. Kažu, to hoćemo. To može. Znači, oko tih stvari nisu Božji poslanici imali pitanja. Došli su Božji poslaniku u početku. Naši Božji poslaniku Muhammedu. Nudili mu da bude kralj. Nudili mu da sakupe imetak, da bude najbogatiji Mekelija. Da bude kralj. Da bude najbogatiji. Da probere ženu koju hoće, znači da ga oženi tom ženom koju hoće. Ne robinju, nego slobodne žene u Mekki koje hoće. Da ga oženi. Sve su mu nudili, samo da ostavi njihove ekipa. Da oni rade to što radi. Imajte na umu da su mušrici, kako su u Kur'anu spominje u Mekki, vjerovali da je Bog stvara. Da Bog usmrćuje. Da Allah daje život. Da Allah daje smrt. Šta su oni radili? Oni su samo smatrali da imaju posrednike između sebe i Allaha dželešanu u tim kipovima. Sve je to odbio. 13 godina proveo je samo to tražeći da ta vrsta tevhida, taj tevhid naš koji je do nas,
se ispuni i upotpuni. Zato su, kada je osvojio Meku i krenuo prema Huneinu, mjesto gdje se dogodila ta završna bitka sa tim mušičkim plemenima, posle osvajanja Mekke, krenuli su i naišli su pored jednog stabla, ogromnog, starog, za koje su mušici u Mekki vjerovali da im donosi bereket, da im donosi pobjede u borbama i slično. Pa šta su radili? Uzimali su, vješali su svoje sablje prije borbe, smatrajući da će te sablje biti blagoslovljene, da će biti doniti pobjedu. I kad su ti neki ashabi koji su nedavno primili islam, ne ashabi koji su učili poslanika od početka, nego mladi, nedavni, skoro primili islam, kažu oni, Boži poslaniče, daj i ti nama jedno stablo ovako, kao što oni imaju takvo stablo. I strašno isto. A onda je Boži poslanik sa selem rekao, Allahu akbar. U jednom predanju rekao je subhanallah. A rekli ste isto kao što su Musaovi sljedbenici rekli njemu, kad su prešli more, daj ti nama Boga kao što i oni imaju Boga. Vi ćete sigurno slijediti narode koji su bili prije vas, stope u stopu i tako dalje do kraja hadisa. I zbog toga taj tevhid, taj dio tevhid, od njega u stvari zavisi koliko će čovjek osjetiti slast i ljepotu imana i od njega zavisi u stvari od čistote tog tevhida koji je do nas, koji je u nama, koji ide iz srca, od njega zavisi sve ostalo. To je vrlo, vrlo, vrlo bitno. I zbog toga, po konsenzusu uleme, prvi farz svakom muslimanu je da očisti tu vrstu tevhida. Da je izglanca dobro. I onda ti imaš nekoliko stvari koje su vrlo bitne za čovjeka. Čistiš se od primjesa slabosti u duši. Jer kaže ulema razlog zašto vesvese, zašto uroci, sihiri, šeitan i ostala ta nekakva uznemiravanja napadaju čovjeka su slabosti koje se nalaze u srcu i u duši s te vrste. Slabost. S druge strane, naše slabosti u ibadetima, kad recimo hoćemo klanjati, hoćemo učiti Kur'an, hoćemo neku na filu postiti, pa je to kao da brda nosimo neko. Težina neka. Svaka glupost lakše legne nam nego to. To su razlog su tome te stvari, upravo ta vrsta tevi. Koja u stvari čovjeka dovodi do konačne sredine. I zato mi kad vidimo Božijeg poslanika sa sebe i njegove hadise i preporuke koji govore o tim stvarima, vidimo da uvijek govori i potencira čovjekovo srce. Ono što čovjek osjeća. I čak kad čovjek pogriješi u nečemu, uradi nekada i veliki grijeh. Ako poslanik je vidio da je došao sa tugom, sa pokajanjem zbog toga što uradio, drugačije postupao prema njemu. Naprimjer, bileže imami Buhari i Muslim da je Božji poslanik sa selem došao čovjek u toku Ramazana i kaže Božji poslanik uništen sam. Poslanik mu kaže šta te uništilo? A čovjek došao uznemiren, tužan. Šta te uništilo? Kaže, u toku Ramazana nisam otrpio, prišao sam ženi i prekinuo post spavanjem sa ženom. U toku dana Ramazana. Poslanik se nije ništa rekao. Znači, iz toga kažu, ne razumije se da to stvarno je uništavajuće za čovjeka.
Pa ga je pitao, imaš li to da daš iskup za to, imaš li to, imaš to. Kaže, nemam. I na kraju poslaniku su donijeli hurme i on je dao njemu hurme, idi, kaže, podijeli to kao sadaku, kao iskup za to što si radio. Kaže Boži poslaniče, pa zar nekom siromašnijem od sebe to mogu, nema siromašnije kuće u Medini od moje. Kaže mu poslaniče, idi nosi i nahrani porodicu s tim. I završio je priču. Jer je čovjek već došao tako skrha, s pokajanjem, sa tim osjećajem. Pa kad je govorio o slastima, o tim stvarima koje su vezane za da čovjek osjeti ljepotu, što je vjerik uvijek je spominjao ljubav prema Allahu Dželešanu, zadovoljstvo sa Allahom kao gospodarom, ljubav prema poslaniku za sebe, zadovoljstvo sa poslanikom, Muhammedom kao poslanikom, zadovoljstvo sa islamom. To su sve stvari koje stoje u srcu. I zbog toga Allah Dželešanu, kada je govorio Ibrahimu a.s., spomenuo je ko će na sudnjem danu biti spašen. Illa men eta Allahe bi kalbi selim. Osim onih koji Allahu dođu čista srca. Po konsenzusu uleme, osnova i prvo što se podrazumijeva u to čisto srce je ova vrsta tevhida, koju smo mi zaduženi da ispunimo prema Allahu Dželešanu. I zato mi nećemo biti zaduženi za Allahovo stvaranje. Šta je Allah stvorio i kako je stvorio, to nije naša stvar. To je ova prva vrsta tevhida. Nećemo mi biti dužni što smo mi stvoreni takvi kakvi jesmo. Niko nas neće to pitati za to. Nećemo biti stvoreni za sudbinu i kader koja je bila u našem vremenu, koja nije u našim rukama, nismo mi izazvani. Nećemo biti odgovorni za to. Ali hoćemo biti odgovorni za ono kako smo se mi postavili u tom vremenu, u tom kaderu, u tom prostoru, šta smo uradili mi, kako smo mi svoj tevhid, svoju vrstu tevhida ispoljili, manifestovali, da li smo je do kraja uradili. Ponovit ću još jednu hadis s kojim smo počeli. Možda će sad biti donekle jasniji. Ušao je čovjek u džennet zbog muhe i ušao je čovjek u džennet zbog muhe. Kažu Boži poslaniče, kako to? Bilo mi čudno. Kažu, naišao je čovjek pored naroda koji je imao kipa, nisu dali nikom da prođe dok ne prinese žrtvu. Pa su mu naredili da prinese žrtvu, on je rekao, nemam ništa. Pa su rekli, makar muhu. Pa je prinio muhu kao žrtvu tom kipu i umro je na tome i ide u džennet. Na osnovu toga kaže ulema također da je zadnje se piše računa čovjeku ono kako je umro i na čemu je umro. Jer čovjek je bio vjernik, čovjek je bio musliman, ali je počinio širk. Drugo kaže ulema, ovaj hadis ukazuje na opasnost širka. Jer nije bitno koliki je širk, niti je bitno koliko dugo ga čovjek radi. Jedan širk poništio mu sve što je radio. Jedan širk. A drugi je naišao i njemu su rekli, on je rekao, ne, ja žrtve prinesem samo ovo. Pa je posle toga ubijen i ušao u džennet. To nam u stvari govori koliko je bitno da se ne igramo s tim stvarima, da te stvari moraju se naučiti. Svi namazi, svi zekati, sve sadake, sve što čovjek radi, bit će dovedeno u pitanje, kao što vidimo iz ovog hadisa. Ako čovjek ne pobrine se za svoj tevhid, i nemoj reći, sad nas je profesor naskirao, kako ćemo sad? Ništa nisam nasikino, to je činjenica o kojoj svaki čovjek mora voditi računa. Činjenica je također da ljudi ovdje, kada prihvate se vjere, Allah im dadne uputu, nekada nemaju priliku, a nekada zbog okolnosti, zbog rada, poslova koje imaju, a nekada zbog nemara,
ne nauči ono što im je farz naučiti. Znajte da stvari, pitanja tevhida, ne ovog tevhida koji je tevhid spoznaje, to je lakši dio, to gotovo svi ljudi vjeruju. Ovaj tevhid koji je do nas, kako da ga ispunimo, to je tevhid koji moram naučiti. I zato mi imamo hadise koji su za naše vrijeme čudni. Recimo, poslanik sallallahu alejhi ve sellem naiđe na čovjeka koji ima na sebi narukvicu neku bakrenu i pita ga poslanik šta ti je to? Kaže, to je zbog vahine. Vahina je nešto kao reumatizam. Smatrali su da taj bakar kad stavi nešto, danas ima neke bisere vidim stavljaju. Smatrali su da ih štiti od reumatizma i tih tako slabosti. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče, skini to, jer kada bi umro sa tim, ne bi uspio nikada. Znači, ne bi nikada ušao u džennet. Nije pitanje da je bakrena ogrlica, ona nije vrijedna uopšte ništa. Ono što je stalo u srcu. Ubjeđenje da date bakrena ogrlica štiti, čuva, to je muka. Tu je problem. Nije pitanje njene vrijednosti, njene veličine, njene nečega, nego to što ti vjeruješ da te ona čuva, da te ona liječi, da te ona štiti, to je u stvari širk. Ne bi uspio nikada. Tako da su te stvari vrlo, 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 vrlo. I zato tražite od ljudi koji recimo evo ovdje konkretno u vašem džematu, tražite od njih da se periodično uči knjiga tevhida. Zašto ne? Sedmično predavanje samo za tevhid. To je ono, ako je ulema u staro vrijeme govorila prije 1000 godina, da je dunjaluk okupirao ljude, pa je potrebno da u svakoj džami ima ders o ihlasu, o iskrenosti. Onda u ovo vrijeme i o ihlasu i o tevhidu treba da bude makar jednom sebično. Bez pretjerivanja. Jer mnogo stvari ima koje su bitne, koje čovjek nije možda do kraja stigao da dokuči. A poznavati te stvari o tevhidu, o vjerovanju u stvari, najveći fik, kako ga ulema naziva. El fiku lekar. I zato ja molim Allah dželešanu da naše srca očisti, naše riječi, naše postupke i da ovaj tevhid koji je tevhid ibadeta, tevhid koji je do nas, da nam pomogne da bude na najljepši način manifestovan i da nam bude od koristi. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.